Odbornici Skupštine grada usvojili su odluku prema kojoj će se radnicima javnih komunalnih preduzeća u Novom Sadu isplatiti solidarna pomoć od 22.620 dinara. Prihvaćen je izveštaj o trošenju novca iz gradske kase za prvih 9 meseci ove godine. Na Skupštini grada je doneta i odluka da se za direktora stana postavi Milovan Amidžić iz Srpske napredne stranke. Na dnevnom redu današnje sednice bilo je više od 40 tačaka. Ovogodišnji budžet Novog Sada planiran je na 25,5 milijardi dinara. Prihodi i primanja su, uz preneta sredstva iz ranijih godina, skoro 19 milijardi dinara, što je gotovo u potpunosti na nivou zacrtanog. Što se tiče onog tekućeg izvora punjenja budžeta, onog esencijalnog budžeta, pravog budžeta, da kažem, ne ono što nije utrošeno pa je prenošeno, ne ono što je zaduživano iz prethodnih godina, pa se prenosi, nego ono što se zarađuje u toku ove godine. Za prvi 9 meseci mi smo zaradili oko 150 miliona dinara više nego za prvi 9 meseci 2016. godine. Posebno me raduje što imamo povećanje poreza na zarade, iako je smanjen učešće lokalnih samouprava u raspodeli poreza na zarade. Snažan je porast komunalnog opremanja zemljišta, tu smo već preko izvršenja planirali za celu godinu, što znači se mnogo više gradi, da je pokrenuta građevinska operativa. Za današnju odluku o dodeli solidarne pomoći odbornici opozicije u gradskom parlamentu nisu glasali. Oni smatraju da su diskriminisani zaposleni u gradskim ustanovama i u upravi koji ovu pomoć neće dobiti. Među 14 preduzeća grada solidarna pomoć za radnike nije planirana za javno-komunalno preduzeće Stan i javno preduzeće Spens. Što je činjenica da ovako koncipirana odluka je loša, jer stavlja u podređeni položaj veći deo ljudi koji rade u sistemu grada Novog Sada. Dakle, favorizuje jedan deo zaposlenih u javnim preduzećima i to nikako nije dobro. Radi se o zaključenju aneksa 1 republičkog kolektivnog ugovora i taj kolektivni ugovor, odnosno tim aneksom je predviđena isplata jednokratne solidarne pomoći zaposlenima u javno-komunalnim preduzećima na teritoriji Republike Srbije. Ne samo Novi Sad, nego veliki broj gradova i opština je već implementirao, odnosno primenio taj aneks kolektivnog ugovora. Što se tiče Spensa, njega nema danas na skupštini, odnosno nije u programu, jer se ne radi o javno-komunalnom preduzeću, nego o javnom preduzeću, i na Sportsko-poslovni centar Vojvodina se ne odnosi ovaj kolektivni ugovor. Znači, to je pravno lice koje nije obuhvaćeno ovim kolektivnim ugovorom, kako republičkim, tako i gradskim. Što se tiče stana, oni nisu zbog svih problema u stanju to da obezbede. Grad je dao predlog da samo ona preduzeća koja su u stanju da finansijski izdrže dodele solidarnu pomoć. Ovaj novac isplaćuje većina gradova u Srbiji. Po 22.620 dinara već su dobili radnici u Sremskoj Mitrovici, Pančevu i Beogradu.